U periodu od 9. do 16. aprila na teritoriji policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 8 saobraćajnih nezgoda. Jedno lice zadobilo je teške telesne povrede, 3 lica su zadobila lake telesne povrede, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo manja materijalna šteta. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržana su i isključena iz saobraćaja 4 vozača, jedan od njih sa 2,52 promila alkohola u krvi. Policija je podnela 37 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 346 prekršajnih naloga, uglavnom zbog neprilagođene brzine.